U današnjem video radu analiziram značaj uvođenja osmatračko-akvizicijskih radara dugog dometa GM400 u službu vazdušnog osmatranja i javljanja Vojske Srbije. Naime, do uvođenja radara francuske kompanije Thales u Vojsci Srbije u pomenutoj službi koja je jedna od najznačajnijih u Vojsci Srbije, jedini trodimenzionalni radari koji su se koristili u navedenoj službi su bili osmatračko-akvizicijski radari AN/TP-70 američke proizvodnje. Vojska Jugoslavije je nasledila 4 ova radara iz arsenala JNA, ali je tokom NATO agresije 1999. godine jedan radar uništen, a više njih oštećeno. 2015. godine se pribjeglo prelaznom rešenju i nabavci 2 korišćena radara ovog tipa koji su kupljeni u Sloveniji i koji su posle izvesnog vremena isporučeni Vojsci Srbije, tako da ih od tada ima 4 u službi Vojin, dok je 5. koji je koristila Vojska Jugoslavije, verovatno zbog visokih troškova popravki i remonta, nije vraćen u operativno stanje, već služi kao donor rezervnih delova. Pošto je 2012. godine raskodovan i jedini radar dugog dometa sovjetske proizvodnje P-14 na radarskom položaju kod sela Kačarevo u Banatu, a američki 3D radari su već popravljani za vreme i posle NATO agresije, donešena je odluka o nabavci novih osmatračko-akvizicijskih radara. Izbor je pao na savremene 3D radare kompanije Thales, GM200 i GM400, pa je posao kupovine njihovih radara dogovoren 2021. godine. 2023. godine Vojska Srbije je prvi put javno prikazala prvo od 4 kupljene radara tipa GM400, najnovije varijante Alfa u 126. brigadi službe vazdušnog osmatranja i javljanja na radarskom položaju u Starim Banovcima. Ovaj radar je bio izložen i na vojnom prikazu naoružanja i sposobnosti dela jedinica Vojske Srbije Zastava 2024, održano na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici. Radar GM400 je tom prilikom bio zvanično predstavljen kao radar velikog dometa namenjen za otkrivanje i praćenje ciljeva u vazdušnom prostoru samostalno ili u okviru sistema PVO. Daljina otkrivanja ciljeva je do 515 km, a mogućnost merenja visine cilja je do 30 km. Kontroliše vazdušni prostor od Trsta u Italiji na zapadu, veći deo Slovenije, istočnu Austriju, deo Češke i veći deo Slovačke, celu Mađarsku, deo Ukrajine, veći deo Rumunije, Bugarske, Albanije i Severne Makedonije, kao i deo Severne Grčke. Elevacija radarske antene je do 40 stepeni, konstruisana je kao ravna planarna rešetka Slotted Planar Array. Frekventni opseg rada GM400 je od 2,9 do 3,3 GHz, odnosno u S frekventnom opsegu kao i kod radara GM200. Srednje vreme između kritičnih otkaza MTBCF je veće od 3000 sati rada, što je na nivou modernih osmatračko-akvizicijskih radara, kao na primjer Northrop Grummanov AN/TPS-78. Postoji mogućnost daljinskog upravljanja ovim radarom kao i kod radara GM200, verovatno preko izdvojenog komandnog pulta. Takođe, kao i kod radara GM200, omogućena je frekventna agilnost kojom se smanjuje uticaj protivničkih elektronskih protimera kojim se ometa rad radara. Ovaj radarski sistem ima automatsku predaju podataka otkrivenih ciljeva u vazdušnom prostoru, što omogućava brz prenos istih do umreženih korisnika, što smanjuje vreme njihove reakcije na nadolazeću pretnju. Zbog visokog nivoa automatizacije celokupnog radarskog sistema, broj poslužilaca istog čine samo 4 člana. Za prevođenje ovog radarskog sistema iz maršavskog u borbeni položaj potrebno je vreme koje iznosi 2 sata,
dok je za rasklapanje radara ANTPS-70 u borbeni položaj potrebno sat vremena. Ceo radarski sistem ima automatsku dijagnostiku kvara, kao i kod radara Gen 200, što omogućava brzu detekciju i otklanjanje kvara, što za posledicu ima skraćenje vremena provedeno van rada. Ceo radarski sistem GM400 se sastoji od radarske kabine kontejnerskog tipa, koja se može natovariti na kamionsku šasiju, pa radar prelazi iz stacionarnog u mobilni tip radara. Takođe od antenske grupe, agregata za napajanje koji se može prikačiti kao prikolica za kamion transporter radara i pomoćne opreme, pa ceo radarski sistem ne prelazi masu od 10 tona. Ova masa radarskog sistema GM400 omogućava visoku prohodnost prilikom njegovog postavljanja na borbeni položaj na terenu i njegov transport transportnim avionima radi njegovog raspoređivanja na velikim udaljenostima od njegovog mirnodopskog radarskog položaja. Cena radara GM400 u verziji Alfa iznosi 30 miliona američkih dolara, što je otprilike cena dva kineska trenažna borbena aviona L-15B sa opremom i naoružanjem, dok je cena radara GM200 14,5 miliona američkih dolara, što je otprilike cena jednog mlaznog trenažera L-15B. Radarski sistem GM400 je danas najmoćniji osmatračko-akvizicijski radar u sistemu Vojin, koji bi trebalo biti raspoređen na svim istaknutim radarskim položajima u Srbiji, uključujući tu Sombor, Stare Banovce, Lisinac kod Niša i na Zlatiboru, dok je na radarskom položaju kod sela Kačarevo bio aktivan američki radar ANTPS-70. Sve u svemu, nabavljenim radarima kompanije Thales je uspostavljeno pokrivanje celokupnog vazdušnog prostora Srbije, uključujući one prostore koji su zaklonjeni u radarskom polju prirodnim reljefom, čime su se stekli preduslovi za mnogo bolju situacionu svest jedinica Vojske Srbije nego do pre par godina.